U Bosni i Hercegovini svakodnevno raste broj zaraženih koronavirusom. Najviše ih je zabilježeno u Republici Srpskoj. Prednjači Banja Luka, a zatim slijede Konjic, Sarajevo, Mostar. Na području Federacije Bosne i Hercegovine poduzete su preventivne mjere kako bi se broj zaraženih osoba smanjio. Na Tuzlanskom kantonu još uvijek nema zaraženih. U izolaciji se nalazi nešto više od 5000 osoba, a sva dosadašnja testiranja na ovaj virus bila su negativna. Sa današnjim datumom u izolaciji se nalazi 5037 osoba. Juče smo se malo obradovali bili jer je taj broj bio u padu, međutim evo danas ponovo imamo rast ovih izrečenih mjera i to najvjerovatnije, evo nismo još obradili u potpunosti podatke sa terena, ali da se radi o osobama koje dolaze sa područja Zapadne Evrope koji su ili deportovani ili bilo koji drugi razlog da je u pitanju. Kada je u pitanju testiranje, do danas je na Tuzlanskom kantonu testirana 121 osoba, od toga 117 sa područja Tuzlanskog kantona, troje sa područja Orašja i jedno sa područja Brčkog distrikta i dalje su svi negativni. Jedan od razloga zašto Tuzlanski kanton nema niti jednu osobu zaraženu koronavirusom jesu prije svih preventivne mjere. Građani se pridržavaju svih preporuka koje je izdao krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona u cilju prevencije širenja koronavirusa. Dajana Čolić, ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona, ističe da ove mjere ne treba popuštati, kao da ih u nekim segmentima treba i pooštriti. Posljednji par dana sve veći i veći je broj osoba koji zaista počinju ozbiljno shvataju sve preporuke i Ministarstva zdravstva i federalnog kantonalnog, ali i kantonalnog štaba civilne zaštite. Da li je to zbog uvođenja mjera policijskog sata, da li je to zbog usložnjavanja situacije, da li je to zbog broja umrlih koji se nažalost evo javljaju kao posljedica oboljenja koji izaziva COVID-19, to vam ne bi znala reći, ali imam osjećaj da ćemo u narednom periodu, pogotovo sa pojavom ljepšeg vremena i pojavom sunca van, imati opet veliki problem sa zadržavanjem ljudi u kući. Stoga bih htjela evo da apelujem, ove mjere koje smo mi poduzeli jesu preventivne, jesu restriktivne koliko jesu, ali mislim da nije vrijeme da ih popuštamo i malo čak šta više nekim segmentima bi ih možda trebalo još i pooštriti. Iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona apeluju na građane da poštuju sve mjere i preporuke koje su pred njih postavljene kako bi se problem sa koronavirusom što prije riješio.